Petar Čelikije, višestruki mister Jugoslavije i Srbije, trostruki evropski i desetostruki svjetski prvak u bodybuildingu. U ovom sportu je od 60. godina prošlog vijeka i bez obzira što je odavno u sedmoj deceniji života, ne odustaje od takmičarske karijere. Istovremeno je i promoter suplemenata koji su, kako ističe, i te kako važni za zdrav rast i razvoj, ne samo sportista, nego ljudi uopšte. Oni koji se takmiče, oni vrlo dobro znaju da hrana ima izuzetno važnu ulogu. Neki čak kažu da do 80% uspeha zavisi od hrane, jer onaj ko se pogrešno hrani, on može trenirati ako god hoće, njemu ništa ne vredi, on nikad uspeh pravi postići neće. Znači, hrana je prvi i najvažniji preduslov. Samo vežbanje služi tome da se pokrenu neki biohemijski procesi u mišićima i u organizmu, da bi se ta hrana mogla onda pravilno ugrađivati i to u stvari taj pokušaj tela prati te procese prilagođavanje koje se manifestuje kao razvoj mišića. Da je bodybuilding sport koji ostavlja trajno loše posljedice po zdravlje čovjeka, te da bilderi u kasnim godinama ne izgledaju baš sjajno, uspješno demantuje samom pojavom. Ja sam 1949. godište, ove godine bi trebao ići u penziju, ne pada mi na pamet, zato što se družim sa mladima, vežbam zajedno sa njima i ove godine će izaći ponovo takmičenje, što je najbolji dokaz da te priče koje su i ta pitanja, dvoumljenja koje su meni postavili kad sam ja bio mlad, šta će biti sa bilderom kad ostari, evo na mom primjeru se najbolje vidi, jer možda se desi samo ona loša promjena ako on to više ne radi, a dok radi. Interesovalo nas je kako Petar Čelik vježba, imali tu neke posebne tajne. Ja dnevno vežbam jednu mišićnu grupu, trbušne mišiće radim uvijek u zagrevanju, tako da to ne računam. Znači za 5 dana, pošto ima osim trbušnih 5 mišićnih grupa, za 5 dana odradimo celo telo i to je ta rutina koja služi za pripremu za takmičenje. A naravno da se ne bavim time na taj način u ovom trenutku, onda je bilo dovoljno 2-3 treninga nedeljno da bih održavao, ali pošto ove godine želim izaći ponovno svjetsko prvenstvo, onda je to 5 puta nedeljno. Kao neko ko je već 50 godina u teretani, evo šta Petar Čelik savjetuje početnicima i rekreativcima. Svaka promjena u smislu početka vežbanja je pozitivna promjena. I čak i oni koji počnu pogrešno da vežbaju, oni napreduju, jer to je nešto novo koje daje novi podsticaj razvoju mišića. Međutim, kada čovjek dođe do određenog nivoa, onda to mora biti sve izbalansirano, mora biti strogo precizno i mora biti podvrgnuto jednom stručnom radu. Inače dolazi do zastoja, a možda dođe i naravno i do posljedica. Ako to ne zna, neko onda može da naći neku štetu svom telu i organizmu. Ali danas je ta nauka o sportu toliko razvijena, ima literature, ima na internetu, svak može da nađe. Problem je bio za nas starije kad smo počinjali, onda toga nije bilo trenera, nije bilo knjiga, nije bilo interneta. Ali danas je to vrlo lako reći. Bodybuilding je za neke stil života, za druge opet vid rekreacije, za treće način postizanja vrhunskih rezultata u drugim sportovima. Bilo što od ovoga da vam je motiv, najvažnije je da pravilno vježbate i ispravno se hranite, poručuje Petar Čelik.